أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da prolazimo kroz mjesec Ramazan i da su 20 dana otprilike prošlo. I hvala uzvišenom Allahu, svaki vjernik pokušava i daje sve od sebe da postigne Allahove blagoslove u ovom mjesecu. Kad je Allah učinio post farzom, on je također nam rekao zašto nam je post propisan, i to jeste da mi bi postali kroz post pobožni. I onda mi jedino možemo postići blagoslove Ramazana jeste kada podignemo na veliki stepen našu pobožnost, znači našu takvu, i kada mi tražimo spas uz Allaha dželešanuhu od svakog zla dok postimo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je post štit. Kako god, da li je dovoljno samo da mi onako postimo i da ustajemo na sehur i iftarimo se? Da li je to dovoljno da budemo stavljeni iza tog štita posta? Zaista to nije dovoljno. Mi moramo da usvojimo sve principe koje je Allah dželešanuhu dao uz post. Ko što sam spomenuo ranije, post je zato da bi mi postali bogobojazni. Allah kaže to. Onda ako mi želimo da naš Ramazan prođe u takvom stanju gdje mi želimo da postignemo blagoslove tog posta, a nagrada za postignuti post jeste sami Allah, ko što Allah to rekao, onda mi moramo da uzdignemo našu bogobojaznost, jer post je farz od Allah dželešanuhu. Kao što sam spomenuo ranije, Allah je jasno rekao da znači post je da bi mi postali bogobojazni. Mi sebe nazivamo vjernicima i muslimanima i mi uvijek govorimo da se ponašamo prema uputama časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I također kao Ahmedi mi smo također prihvatili Hazreti Mirzu Gulam Ahmeda kao obećanog Mesiju i Mahdija, kojeg je predskazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I prema svemu ovome i obećanju Allaha dželešanuhu, i znači Allah je obećao da će Allah da reformiše ili oživi islam kroz Mesiju, onda je naša dužnost da mi tražimo upute iz učenja obećanog Mesija alejhi selama, da bi mi reformisali taj islam koji mi praktikujemo. I onda ako pogledamo na to šta je obećani Mesija alejhi selam rekao u vezi bogobojaznosti, tu shvatamo zaista šta je bogobojaznost. Znači, kao što sam spomenuo ranije, mi vjerujemo da smo muslimani, mi tvrdimo da smo muslimani i da smo prihvatili obećanog Mesiju. Onda, ako je to naše stanje, obećan Mesija kaže,
prvo osoba mora da razvije veliku bogobojaznost. Mi onda moramo mnogo da čitamo časni Kur'an jer nam je sve tu Allah dželešanu predstavio. Obećani Mesija kaže, kad čitate Kur'an, pa kad nailazite na sve stvari koji se trebate kloniti, zapisujte ih. Isto tako trebate da pokušate što više da date od sebe da ne radite ta loša djela koja je Allah spomenuo u časnom Kur'anu, koji se mi trebamo kloniti. I obećani Mesija kaže, ovo je prvi stepen razvijanja te takve ili bogobojaznosti. Onda u toku mjeseca Ramazana mi čitamo časni Kur'an, ali više se posvećujemo da ga pročitamo na arapskom i na tu recitaciju Kur'ana. Ali mi trebamo da čitamo Kur'an na taj način da se mi uvijek obaziremo na sva naređenja koja Allah dželešanu naredio u časnom Kur'anu, dok ga čitamo. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, časni Kur'an znači nam od početka do kraja govori koje su zabrane, koje su stvari koje trebamo da radimo. Znači od početka do kraja. Onda moramo da obratimo pažnju na ova naređenja, jer zaista ko obraća pažnju na njih je znak istinitog vjernika. Obećani Mesija alejhi selam je dalje rekao, dok god osoba ne postane bogobojazna, zaista ni namazi, ni dobra djela, ništa neće biti prihvaćeno od njih. Jer Allah dželešanu je rekao da Allah dželešanu prihvata obožavanje od onih koji su bogobojazni. Obećani Mesija u vezi ovoga kaže, zaista namazi ili molitve i post onih koji su bogobojazni, to je prihvaćeno od njih. I onda obećani Mesija objašnjava kako znači prihvatanje obožavanja ili naših dova i molitvi od Allaha, šta to znači. Obećani Mesija alejhi selam kaže, kada mi kažemo da je molitva prihvaćena, to jeste da svi blagoslovi znači padaju na tu osobu koja se molila. Dok god ta osoba ne osjeti te blagoslove na sebi, onda ti namazi su jednostavno samo pokreti te osobe. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori da prvi korak jeste za one koji žele da postanu istiniti vjernici, prvi korak je da se klone loših djela. I to jeste što se zove takva ili pobožnost ili bogobojaznost na našem jeziku. I onda ako naše molitve i naš post i učenje Kur'ana ne donesu promjenu u nama i ako mi nismo usvojili bogobojaznost, što je znači svrha posta, onda mi nismo također usvojili naše dužnosti prema postu i možemo mi govoriti u vezi toga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je post štit za vjernika, ali mi taj štit nismo postigli ako ne ispunjavamo sve što spada na nas. Obećani Mesija kaže, zaista prava bogobojaznost ili stepen te prave bogobojaznosti i zbog čega poslanici su uvijek slati na ovaj svijet sa tim ciljem da ljudi postignu tu bogobojaznost, je nestala sa ovog svijeta i vrlo malo ljudi je onih koji sebe čiste i koji su, znači, napreduju što se tiče u vjerskom smislu. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori da vrlo je malo ljudi koji se mogu
za koje možemo reći što časni Kur'an kaže da to su ljudi koji su čisti, imaju dobre kvalitete. Jer kad je osoba čista u smislu i kada je osoba pobožna, onda i meleci znači šalju selame na ovakve osobe. Kako god ljudi ne obraćaju pažnju na ovo, jer da oni obrate pažnju jednostavno kroz ovakav način sve blagoslove ili želje bi mogli postići. Znači, lopov krade da bi brzo stekao neku imovinu. I da, na primjer, osoba koja to radi, da se strpi malo, Allah dželešanu bi i takvim osobama na neki drugi način dao imovinu. Ovo nije samo da spominjem one koji odu i kradu. Ovo također ima isto ljudi koji imaju svoje, na primjer, biznise i zgrću pare na znači, načine na koje ne bi trebali i to je također vrsta krađe. Isto tako bludnik znači čini blud, ali da se znači skloni toga, da se čuva bluda, Allah dželešanu bi mu dao način da se on spasi toga. U hadisu se zabilježava da znači lopov ukrade samo kada je u stanju nevjerovanja. Također bludnik uradi blud kad je u stanju nevjerovanja. Znači osoba počne da radi ovakva djela i prekršaje samo kada u trenutku zaista vjera napusti njihovo srce. Običan Mesija dalje kaže, na primjer, koza ne može da pase dok lav stoji iznad nje. A vjera naroda na današnjici se ne može ni usporediti ni s ovom situacijom u vezi primjerom koze i lava. Kada osoba počini grijeh, oni trebaju da shvate da Allah dželešanu sve vidi. I zaista običan Mesija kaže kogod postigne pobožnost i bogobojaznost, znači ta osoba u životu može sve kroz to da postigne. Bez bogobojaznosti osoba onda ne može se zaštititi ni od malih, a ne kamoli velikih grijeha. Ovo svjetski zakoni vlada, znači ne mogu vas zaustaviti da ne griješite. Zašto? Zbog toga što taj zakon ili ti ljudi koji daju zakon nisu uvijek uz vas, da se vi njih bojite na taj način. Ali što se tiče vjere, vjernik zna da nikada nije sam. Znači uvijek Allah vidi sve. I ako ta osoba ikad pomisli da je sama i da niko ne vidi, ta osoba postaje u tom trenutku ateista, zato što znači ne vjeruje da ga Allah vidi u svakom trenutku. Jer zaista ako osobe vjeruju da Allah ih non stop vidi, onda nikada ne bi griješili. Znači uvijek vjernik se osloni na to da sve što u životu postigne, uradi, svaki pokret, sve, znači da su to samo blagoslove njegovog gospodara. I onda hudelil mutekin, to u Kur'anu stoji da je Kur'an uputa za bogobojazne, namazi, post, zekat i tako dalje. Znači ako postignemo bogobojaznost, onda Allah dželešanu otklanja sve poteškoće od nas. Ako osobi treba, na primjer čovjeku treba žena, Allah će mu podariti ženu. Ako osobi treba lijek, Allah mu podari lijek. Znači što god osobi je potrebno, koja je bogobojazna, Allah dželešanu će da toj osobi podari to. Kroz načine koje se ne bi nadao. Obećani Mesija dalje navodi drugi ajeta, također iz časnog Kur'ana, prijevod glasi, i to jeste da osobe koje znači daju Allahu dželešanu zakletvu, te osobe nikada znači ne popuštaju u tome da li to bio zemljotres, da li bile nepogode i slično. I znači te osobe
ništa ne može konekciju između njih i Allaha prekinuti. Te osobe kada znači povjeruju, onda one trude se da njihova vjera bude učvršćena i nikada ne dozvoljavaju radi nekih malih stvari da njihova vjera bude znači poljuljana. Onda Allah kaže kada se ti ljudi ovako ponašaju, onda njihova nagrada jeste da meleci se spustaju na njih i kažu im nemojte da se bojite i da budete zabrinuti jer Allah je vaš čuvar. I također im daju radosne vijesti o džennetu i šta se podrazumijeva džennet. Džennet također i na ovom svijetu jer u časnom Kur'anu se spominje da mi smo vaši prijatelji i čuvari na ovom svijetu i na ahiretu i zaista su oni sretni za koje Allah dželešanuhu postaje njihov prijatelj i njihov čuvar. I zaista su oni sretni koji svako njihovo djelo ili trud i sve što rade je radi Allaha dželešanuhu. I dok je govorio u vezi uspjeha nevjernika i vjernika i kako vjernici vide svoj uspjeh, obećani Mesija obećani Mesija kaže da uvijek zapamtite to da vjernik uvijek mora se osjećati poniznim za bilo kakav znači uspjeh koji oni dobiju. Oni trebaju da se i prema tome ponizno ophode. Zašto oni trebaju da budu ponizni? Zato da pokažu drugima da oni nisu u stanju da postignu to bez Allahove pomoći. I sve što su znači postigli je kroz Allahov blagoslov. I da ništa ne dolazi radi njihovih kvaliteta ili fizičkog moći ili znanja i tako dalje. Sve je od Allaha dželešanuhu za vjernike. I onda znači kad osoba ovo postigne, znači uvijek će reći da mu je sve od Allaha dželešanuhu. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori: zapamtite da uspjeh nevjernika ih vodi dalje od upute, dok uspjeh vjernika vodi ih bliže upute. Jer nevjernik kad ima uspjeh samo sebe hvali, veliča, znači to ga što dalje i dalje odvodi od vjere, ali kada iskreni vjernik sve, znači svoje uspjehe, sve kaže da je to radi Allaha dželešanuhu, onda vrata blagoslova još više se otvore za takve ljude. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori da uspjeh znači nevjernika što dalje ih odvodi od upute, jer oni, kao već što je spomenuto, ne idu prema Allahu, nego govore da je to njihov intelektual i uspjeh. Ali vjernik se uvijek okreće prema Allahu. I Allah kaže, Allah je zaista sa onima koji su bogobojazni. U časnom Kur'anu riječ takva, to jeste bogobojaznost, se spominje više od 100 puta. I znači ovi ljudi uvijek daju prednost Allahu dželešanuhu, ali također Allah dželešanuhu uvijek daje prednost i ovim ljudima koji usvoje takvu. Obećani Mesija kaže, moje vjerovanje je ako osoba želi da se zaštiti od svakog zla ili šta god nije dobro na ovom svijetu, to je jedini put ili način za tu zaštitu na ovom svijetu jeste da osoba postane bogobojazna. Jer posle ovoga, kada osoba postigne takvu, ta osoba ili bogobojaznost, znači toj osobi ništa nedostaje. Jer obećani Mesija kaže, ako osoba radi dobra djela, klanja svoje namaze, dovi, a ne promjenjuje se, onda ta osoba treba da bude zabrinuta. Ljudi mi pišu i postavljaju mnoga pitanja i kako se nešto može postići, tako dalje. Hazur kaže, uvijek im napišem da to se može postići jedino kada se vi okrenite prema dragom Allahu i budete izvršavali dobra djela i molitve. I sve što radite, trebate da radite radi Allaha dželešanuhu. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori da cijela duhovnost osobe leži u toj bogobojaznosti, znači ti putevi
bogobojaznosti, znači to je ta duhovna ljepota. Drugim riječima, znači ta takva, ti putevi koji mi uzimamo da bi postigli bogobojaznost, čini tu ljepotu te bogobojaznosti. Znači da bi mi to postigli, moramo znači da koristimo sve svoje znači fizičke mogućnosti i sve svoje znači dijelove tijela, oči, uši, sluh, znači ruke, noge, sve moramo da upotrijebimo da bi mi postigli tu i usavršili tu bogobojaznost. Znači također korištenje srca u postizanju takve. Znači u smislu mi koristimo naše oči za nešto što je dobro. Također smo dali obećanje da ćemo skloniti naše oči ako će ugledati nešto što će nas odvesti od naših puta prema Allahu. Također zaštićujemo svoje uši da ne slušaju nešto što nije dobro za nas. Radimo dobra djela s našim rukama, s našim nogama da bi također postigli blagoslove. I moramo znači otkloniti loše misli ili sve što je loše iz našeg srca, iz našeg uma, i to ćemo raditi zato što ćemo mnogo puta ponoviti istakfar i mnoge druge načine koje nam je Allah propisao da bi mi znači podigli našu bogobojaznost na veliki nivo. Obećani Mesija alejhi selam kaže da mi smo dali ova obećanja i mi moramo ispuniti prema Allahu dželešanuhu. Također moramo biti vrlo oprezni prema dužnostima prema Allahu dželešanuhu, prema dužnostima prema Allahovim stvorenjima. I onda kada mi ovo ispunimo sve, onda obećani Mesija kaže da mi ćemo pokazati tu duhovnu ljepotu. U časnom Kur'anu Allah kaže da je bogobojaznost kao naša odjeća. Libasu takva ili odjeća bogobojaznosti je spomenuta u časnom Kur'anu i ovo nam govori da duhovna ljepota jedino može biti postignuta znači kroz tu odjeću naše bogobojaznosti. I također bogobojaznost je u tome da osoba će ispuniti sve što Allah dželešanuhu nalaže da treba da ispuni. I znači prema Allahu također će ispuniti sve dužnosti prema Allahovim stvorenjima. Znači ovakve osobe će da ispune svako Allahovo naređenje koje je naredio u časnom Kur'anu. Obećani Mesija alejhi selam kaže dok god osoba ne bude nastojala na tome da ispuni sve ove naređenja i upute, neće moći da postigne tu bogobojaznost. Ovo je zaista vrlo važna znači opomena za nas, jer naši namazi neće biti ispunjeni ako mi ne ispunimo dužnosti prema ljudima. I ne možemo, na primjer, isto tako da ispunjavamo dužnost prema ljudima, a zaboravljamo dužnosti prema Allahu. I kada neki govore da ako mi ispunimo dužnosti prema ljudima, da li je to dovoljno kao taj put bogobojaznosti, ali je vrlo potrebno da oba dva znači ispunjavamo dužnost prema Allahu i ljudima da bi ta bogobojaznost bila cjelokupna. Dok je govorio u vezi inovacija ili novatarija koje su se pojavile, obećani Mesija kaže hiljadama znači novotarija se pojavilo u svakoj zajednici i znači bogobojaznost i čistoća što je temeljni cilj Islama i za koje nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio, i sve je to sad znači izgubljeno. Ako odete u zatvore možete da vidite da najviše tu ima muslimana. Halifatul Mesih kaže, ja sam ovo spomenuo davno, da neki ministar u Gani je rekao na nekom skupu u džematu da najviše ljudi u njihovim zatvorima su muslimani. I taj Ahmedi koji je bio prisutan tu
mu je rekao da je on siguran da među tim muslimanima koji su pritvoreni da neće naći nijednog Ahmedi muslimana. A i ako nađu nekog Ahmedi muslimana, onda takav Ahmedi musliman samo znači nosi ime Ahmedi musliman jer ne ispunjava učenja koja ili naredbe koje Ahmedi muslimani ispunjavaju. I kada su oni ovo istražili, zaista je bilo istina da u njihovim zatvorima nije bilo Ahmedi muslimana. Znači, ovo je način na koji Ahmedi, pravi muslimani i Ahmedi muslimani trebaju da se ponašaju i na ovakav način zaista otvaraju se vrata tablika, propagiranja vjere. Ako mi uvijek razmislimo o ovome i ponašamo se na takav način, da li to bilo na našem poslu, s prijateljima, gdje god se mi nalazili, i znači postignemo tu pobožnost i bogobojaznost, onda ovo nije samo način za našu reformaciju. I ovo će biti jedan tihi tablik za nas, da ne moramo pričati, već pokazivati svojim djelima, znači ljepotu svoje vjere. Obećani Mesija kaže da blud, alkoholizam, mnogi razni, znači loši načini i da svijet ne vjeruje da postoji, znači Allah. I ako mi samo razmislimo u raznim društvima znači u svijetu kakve znači postoje zla, ogromna knjiga bi se mogla napisati. I ako razmislimo znači u vezi pobožnosti i bogobojaznosti, koja je spomenuta znači u časnom Kur'anu, možemo vidjeti da se nigdje u svijetu više ne možemo naći. Znači prvi ili glavni cilj časnog Kur'ana jeste da uspostavi bogobojaznost, ali znači ovaj cilj su muslimani izgubili. I onda kako muslimani da rade tablik, propagiranje vjere, kako znači utjecaj da imaju iznad svijeta ako su oni u ovakvom stanju. I to je zaista trenutno kroz što mi u svijetu prolazimo i Ahmedi muslimani imaju rješenje za to. I onda ako i mi postanemo kao drugi muslimani, onda ko će da nosi ovaj zadatak širenja vjere? Allahovo obećanje i uz Allahovu pomoć jeste da sva Allahova obećanja koja su obećana Mesiji će biti ispunjena. I ako mi ne budemo dio toga, onda Allah dželešanohu će dovesti druge ljude koji će da ispune ovu misiju. I onda kad razmislimo o ovim pisanjima obećanog Mesije i stanju koje on opisuje, onda trebamo također da se zabrinemo i za naše stanje i za naše buduće potomstva ili generacije. Bogobojaznost ili pobožnost ne znači da osoba ne treba da ima koristi od Allahovih blagoslova. Činjenica je da ne uzimamo od Allahovih blagoslova i to je nešto što mi se udaljavamo od bogobojaznosti i od Allaha. Neki kao ljudi oblače običnu odjeću, jedu vrlo običnu hranu, kao da bi oni dokazali kako su se oni odrekli tih ovosvjetskih blagoslova, recimo, i da bi oni pokazali koliko su oni pobožni i ponizni i bogobojazni. Obećani Mesija kaže da mi moramo da uvijek ostanemo oni koji traže od Allaha dželešanohu. I također kaže da mi, kao što je spomenuto u časnom Kur'anu, recite blagoslove Allaha koje je dao vama, znači. I onda mi moramo da jednostavno budemo zahvalni Allahu na svim blagoslovima koje nam je dao. Jer ovo znači, a svi ovi Allahovi blagoslovi na bilo koji način oni jednostavno povećavaju ljubav ljudi prema njemu. Riječ kao obavijestite u časnom Kur'anu ne znači samo da mi govorimo o Allahovim blagoslovima, radije svi ti blagoslovi na nama trebaju da se vide također. Naprimjer, ako Allah dželešanohu je dao nekome da može da se elegantno oblači to, ali ta osoba ne želi tako, već oblači neku staru odjeću da bi ljudi gledali kao sa nekom simpatijom ili da bi oni sakrili da oni zaista imaju dosta imovine onda to postaje grijeh. Ne trebamo to kriti, to su Allahovi blagoslovi. Jer te osobe onda kriju Allahove blagoslove koji je Allah dao i žive kao život licemjera.
I ovo je daleko od pravog vjerovanja. Vjernik ne ponaša se na ovakav način. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek koristio ono što je Allah dželešanuhu mu dao. Ako bi mu Allah dao neku elegantnu novu odjeću, on bi je oblačio. Ako ne, on bi onda se oblačio svakodnevno. Običajni Mesija kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oblačio sve što mu znači je bilo prisutno, ne bi uopšte odbijao nešto iznad nečega. Onda običajni Mesija navodi da neki ljudi bi kao miješali prašinu prije nego što pojedu meso i onda navodi neku priču da je neki čovjek otišao kod nekog derviša i rekao kao da ga posjeti, taj derviš je rekao svojim tu prisutnima da mu daju neku hranu. A kako god taj gost je rekao da on želi da jede sa tim dervišem i onda kad su sjeli, hrana je bila predstavljena pred njih i to je bilo neko drvo nim koje ima vrlo gorak plod, gorak i ova hrana uopšte nije bila znači ukusna, bila je mnogo gorka. Obećani Mesija alejhi selam kaže da neki ljudi se tako ponašaju i razlog zašto to rade je da bi drugi vjerovali da su ovi ljudi tako kao odlični u njihovoj vjeri i pobožnosti i poniznosti. Kako god Islam ne gleda na ovo da su to odlični načini, znači odličnost u Islamu se postiže kroz pobožnost koja može jednostavno reformisati ovu osobu kao neku svetu osobu s kojom i meleci razgovaraju i kojoj Allah dželešanuhu uvijek daje radosne vijesti. I običajni Mesija kaže ja ne učim ovakva praktikovanja kao taj derviš jer to je protiv Islama. U časnom Kur'anu nam se naređuje da jedemo znači dobre stvari, ali ovi ljudi znači pomiješaju prašinu sa hranom ili na primjer nešto drugo i čine je da nije uopšte ni ukusna ni dobra. Ovako vjerovanje se znači razvilo dosta dugo poslije kad je Islam došao. Znači ovo su inovacije ili novotarije koje ljudi dodaju u vjeru. Ali ovo zaista nema ništa da radi sa Kur'anom ili poslanikom sallallahu alejhi ve sellem njegovim učenjem. Ovi ljudi pravi njihov znači vlastiti šerijat i običajno se ovo uopšte znači ima loše mišljenje u vezi ovakvih praksi. I da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem najbolji primjer za nas sve. I naš znači cilj je da što bliže koračamo tim poslanikovim stopalima i radimo šta je on radio, a ne da se odmećemo od njegove prakse. Također obećani Mesija kaže da ljudi u svojim kućama protiv svojih žena i djece rade, znači kao pogrešno se ponašaju. U časnom Kur'anu se kaže razgovarajte ili dogovarajte se s njima s pažnjom, ali djela su ovih ljudi totalno drugačija prema ovome. Radije da budu fini prema svojim porodicama, oni su vrlo okrutni u svojim kućama. Znači ako nam je Allah dao ove blagoslove dobre hrane i odjeće i to uopšte ne smeta da mi postižemo našu bogobojaznost ili da usavršavamo takvu. Ovo će nam pomoći da je još više uzdignemo. Običajni Mesija alejhi selam također kaže da je obavezno za ljude da se ponašaju fino prema svojim ženama, da se ponašaju lijepo prema svojoj djeci, da se potrude da ih znači odgoje kako treba, jer i ovo spada pod tu okvir bogobojaznosti i prema časnom Kur'anu. Običan Mesija kaže da pobožna osoba dobiva svjetlo od Allaha dželešanuhu. Znači, on kaže da istinska bogobojaznost i pobožnost i nevjerovanje ili neznanje ne mogu da budu zajedno. Jer bogobojaznost se prati Allahovim svjetlom. Allah kaže u časnom Kur'anu, ovi koji vjerujete, ako ostanete čvrsti u svojoj bogobojaznosti i budete čvrsti u njoj radi Allaha dželešanuhu sa istrajnošću,
Allah će vas blagosloviti sa tim svjetlom i odvojit će vas od drugih ljudi i to svjetlo će vas pratiti svugdje. I osoba koja posjeduje znači bogobojaznost nikada neće otići i raditi neka djela i ako nešto pogriješe, Allah dželešanu će ih uputiti prema istakfaru i da će im znači da se oni iskupe za to ili reformišu. I znači šta god ovi ljudi radili, svjetlo to Allahove će ih pratiti, njihove misli će biti uvijek okrenute prema Allahu i sve znači što oni rade uz Allahovu pomoć će da bude tako. Kada ovako se društvo znači uspostavi, onda svaka osoba jednostavno praktikuje bogobojaznost, to je prelijepo društvo. I ovo osobe koje imaju potpuno znači znanje u vezi ovoga, onda oni mogu postići ovo, to jeste taj spas i bogobojaznost, jer će Allah ih zaštititi kroz ovo. I da bi mi bili spašeni, mi ne trebamo krv od, kao što tvrde kršćani, Hrista. Sve što je za nas potrebno jeste to žrtvovanje na Allahovom putu. Znači žrtvovanje samih nas da bi postigli bogobojaznost i poniznost. Ili ovo žrtvovanje na drugi način se govori kao islam. Znači kada osoba svoje žudnje žrtvuje radi postizanja takve ili pobožnosti i blizine Allahove, onda ovo se zove islam. Što znači bukvalno znači davanje sebe kao za žrtvu, žrtvovanje samog sebe, da ste uvijek spremni da budete pokorni Allahu dželešanu. Znači islam je tako lijepo ime i svrha i esencija islama jeste u tome da znači tolika ljubav postoji prema Allahu dželešanu da vi sebe žrtvujete na njegovom putu, znači žrtvujete sve svoje žudnje radi Allahu dželešanu. I da bi mi postigli ovu odličnu i čistu ljubav, onda mi moramo imati odlično i čisto razumijevanje u vezi našeg gospodara. I dok mi god ne budemo imali to potpuno shvatanje, onda ni ljubav ne može biti potpuna. I ovo što riječ islam znači nam govori. Da bi znači zaista se potpuno žrtvovali, onda potpuno moramo biti svjesni Allaha dželešanuhu, znati o njemu i voliti ga. Allah dželešanuhu kaže da krv ni meso vaših kao žrtvovanja ne dolazi do mene. Jedina žrtva koja dolazi do mene jeste ta vaša bogobojaznost ili bojanje prema meni. I da ste vi, znači, prihvatili tu bogobojaznost i poniznost samo radi Allaha dželešanu. I ovo je stepen koji Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bogobojaznosti žele za nas da mi ih postignemo. I ovo je zaista stepen bogobojaznosti koji imam vremena obećani Mesija očekuje od nas. I ovo se mnogo puta spominje u časnom Kur'anu. I znači naš post je nama propisan u mjesecu Ramazanu da bi mi postigli bogobojaznost. Znači oni od nas koji budu proveli ostatak Ramazana da bi postigli ovaj cilj bogobojaznosti, to su oni koji su uspješni. Ili dani koji su već prošli, da nam Allah dželešanuhu podari da ih prihvati i da smo ih mi proveli kako treba. I da mi uvijek se trudimo da svako naše djelo i riječ su prema Allahovim uputama. Jedna osoba došla kod obećanog Mesija alejhi selama i rekla kao ti tvrdiš da si obećani Mesija, ali ne da si Sejd, to jeste iz potomstva poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda kako Sejd da zakletvu običnom sljedbeniku poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovi neki koji su kao imaju potomstvo iz porodice poslanika sallallahu alejhi ve sellem daju sebi tu prednost nad drugima, kao da oni imaju veliki status i kako da oni znači daju
zakletvu nekome ko nije iz potomstva poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Isto tako neki Arapi misle da ako obećani Mesija Imam Mahdi će se pojaviti, onda on mora biti od Arapa i kao zašto on nije Arap i kako da ga prihvate. Čitaju časni Kur'an, ali ne razmišljaju u vezi odgovora. Odgovor je tu u časnom Kur'anu. I Allah dželešanu kaže da je on taj koji će dati taj stepen i nisu to ljudi koji daju ove stepenove. Običan Mesija kaže da Allah nije zadovoljan nečim fizičkim izgledom ili iz koje nacije neko dolazi. Radije Allah jedino znači daje važnost nečijoj pobožnosti. U časnom Kur'anu stoji zaista najčasniji od vas su oni u Allahovim očima su oni koji su najpobožniji. I reći da je neko Sejd, Mugal, Patan, sve te neke ovosvjetske titule koje ljudi daju sebi, šejh, ovo je totalno znači bezvrijedno. Ako osoba je kao nešto ponosna iz koje nacije dolazi ili iz kog plemena i to su bezvrijedne i beznačajne stvari. Jer poslije smrti nema taj nikakav koncept kao kojoj ste naciji pripadali. Što se tiče Allah dželešanu, neka nacionalnost uopšte, znači Allah nas prema tome ne gleda. I njima nije spas znači zagarantovana samo ako pripadaju nekoj naciji ili nekoj porodici i slično. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao svojoj kćerki Fatimi radijallahu anha: o Fatima, nemoj da se ponosiš time što si ti kćerka poslanika, Božijeg poslanika. Jer što se tiče Allaha, pripadanje nekoj naciji ili nekoj porodici uopšte nema nikakvo značenje. Onda ako je ovo znači slučaj Fatime radijallahu anha, onda kako mi možemo da se poredimo? Znači niko ne može se porediti sa njom. Mi ćemo dobiti te stepene prema stepenu naše bogobojaznosti. Ovo drugačije nacije i ta znači različitosti, to su ovo svjetske podjeljenja ovo svjetska. A što se tiče Allaha, Allah uopšte se na to ne obazire. Jedino možemo postići Allahovu ljubav kada mi postignemo bogobojaznost. I znači bogobojaznost je ključ da bi postigli najveće stepene. Ako taj sejd koji pripada poslanikovom potomstvu, primjer radi, postane kršćanin i onda počne da govori loše protiv poslanika, da li neko može reći da će takva osoba biti spašena onda poslije toga i da će otići u dženet samo zato što pripadaju potomstvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Zaista u časnom Kur'anu Allah nam kaže da jedino način da postignemo spas jeste Islam. I ako osoba postane kršćanin, jevrej ili neka druga religija, ta osoba onda gubi čast. Allah dželešanuhu je znači zabranio bilo kakve ove podjele što se tiče ovo svjetske ili na primjer dijeljenje na različita plemena i tako dalje. To su ovo svjetske stvari koje se dešavaju. Ali što se tiče Allah dželešanuhu, jedini stepen koji nas može ustići jeste taj pobožnosti. Allah je rekao da bogobojazna osoba će da uđe u džennet. I prema Allah dželešanuhu najčasnija osoba je ta koja je najbogobojaznija. Onda Allah kaže da njihove dove su i djela uslišana. Allah ne kaže da molitve i djela sejda su prihvaćene. Također Allah kaže da bogobojazni i pobožni ljudi će da nađu put iz svake poteškoće. Allah će im naći znači i podariti blagoslove odakle se nisu ni nadali. I sada mi recite, da li je ovo obećanje bilo obećano sejdima, tim iz potomstva poslanika, ili pobožnim ljudima? Pobožna osoba je Allahov prijatelj i Allah je njihov prijatelj, ali ovo obećanje nije u vezi tih sejd. Onda koji veći stepen ima od kao svetih ljudi ili evlija, ali i taj stepen mogu samo dobiti ljudi koji su bogobojazni.
Neki ljudi govore da vilajet je veći kao stepen od poslanstva. Realnost je u tome da poslanici imaju kao dva stepena. Oni imaju poslanstvo, imaju i taj vilajet. Kroz poslanstvo predstavlja Allahove upute i naređenja, a kroz taj vilajet onda postiže da i Allahova stvorenja također prihvate ovo. Allah kaže da je ovo odlična, savršena knjiga i da je uputa za bogobojazne. I ovdje također ne spominje se u časnom Kur'anu da je to uputa za sejds. Ukratko, znači Allah ništa osim pobožnosti ne želi od nas. Zaista ovi sejdi, oni bi trebali da postignu bogobojaznost, jer su oni znači iz potomstva poslanika. I običan Mesija kaže da je njihova dužnost da idu time putem da postignu bogobojaznost od tih sejda. Umjesto to da misle samo zato što su sejd iz potomstva poslanika, da su oni zagarantovani neki veliki stepen. Oni bi trebaju da budu prvi koji bi trebali da prihvate obećanog Mesiju. Umjesto da govori kao da je njima Bog trebao dati titulu ili kao od njih izabrati obećanog Mesiju. Isto je to stanje Jevreja kada govore zašto je poslanstvo dato potomstvu Ismaila. Oni ne znaju da Allah dželešanu je rekao kogod se protivi Allahu dželešanu, Allah će da jednostavno odbaci te ljude. Obećan Mesija kaže kogod bude protiv Allaha dželešanu, te osobe će biti odbačene. Allah može preispitivati svaku osobu, ali niko ne može to raditi Allahu dželešanu. Obećani Mesija kaže kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo svoje znači poslanstvo. U to vrijeme jevrejski učenjaci su kao bili smatrani da su bili moralni ljudi, kako god. To ne mora značiti da je Allah dželešanu njih smatrao pobožnim. Allah govori u vezi pobožnih ljudi da su oni zaista istiniti i da su oni čisti. I kada su ovi ljudi vidjeli da ljudi prihvataju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni su znači bili zabrinuti za svoj status i onda su odbacili poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao da on nije istiniti. Razmislite o ovome, da su ljudi njih smatrali kao pobožnim, ali Allah dželešanu njih nije smatrao pobožnim. Jer zaista pobožna osoba nikada neće sakriti istinu. I znači sve da izgube, oni neće sakriti istinu, sve radi dragog Allaha će znači podnijeti. I zaista kako na današnjici muslimanski učenjaci objašnjavaju takvu bogobojaznost, nije definicija istinite pobožnosti. Oni govore da je osoba pobožna ili bogobojazna čim kažu da vjeruju u Allaha, iako oni to ne praktikuju. I, na primjer, oni govore neistinu i kradu. Drugim riječima, samo da kažemo da smo muslimani nije dovoljno da budemo bogobojazni. Zaista, bogobojaznost ima mnogo stepenova ili da se to postigne i ne mogu niko govoriti da je bogobojazan dok ne usvoji sve te stepene. Ako osoba je gladna i žedna i samo uzme mali komadić hljeba, da li ta osoba može reći da je sita ili kap vode? Ako ovi muslimanski učenjaci kao govore svoje znanje ili tako, ne mora znači da su oni bogobojazni. Činjenica je da se bogobojaznost razvija kroz djela osobe. Jedino da budete nazvati kao molvi ili učenjak, ne mora znači da vam ta titula daje bogobojaznost. Obećani Mesija alejhi selam kaže osoba koja je gladna i žedna neće biti sita samo ako uzme mali gutljaj vode ili hljeba. Znači oni moraju se dovoljno najesti da bi postali siti. Isto je to sa bogobojaznošću. Da bi oni zaista postali bogobojazni, mnogi koraci i mnoga djela se trebaju postići i učiniti da bi mi sebe zvali bogobojaznim. Allah dželešanu nije stvorio nekoga koji je pun znači zla. Svi ljudi imaju neku dobrotu u sebi, ali za nevjernike taj dio znači dobrote u njima nije dovoljan.
Znači morate imati toliko tih dobrih dijela i toga da jednostavno vaša srca budu osvjetljena, kao što smo spomenuli ranije, da morate ispuniti dužnost prema Allahu i njegovim stvorenjima. I obećanje koje je dato u časnom Kur'anu za pobožne i bogobojazne je zaista će se ispuniti kada oni ispune sve te znači korake i postanu bogobojazni. I oni znači kad daju sve od sebe da postanu bogobojazni, onda će postići taj cilj bogobojaznosti. Znači oni uvijek stoje iza toga iake nabudu ve iake nestaim, jedino tebe molimo i obožavamo i tebi se molimo. To jeste ti ljudi uvijek, znači sve što žele, žude i traže od Allaha dželešanu. Iake nabudu znači mi smo pokušali sve što je u našoj moći. Iake nestaim, da bi nastavili dalje, znači to tražimo od Allaha da nam on pomogne. Kao što je jedan pjesnik rekao, mi ne možemo postići taj veliki stepen dok nam ti ne daš te blagoslove. I moramo uvijek o tome razmišljati da bismo bili bogobojazni pred Allahom i pred ljudima. To su totalno dvije različite stvari. U vrijeme Isa alejhi selama opozicija koja je protiv njega bila, oni su bili smatrani kao ljudi koji su bili bogobojazni u očima Jevreja. Jer da oni nisu se protivili, onda nikad ne bi se desilo šta se je desilo u to vrijeme. Onda isto u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem ovo se isto desilo. I znači ta opozicija uvijek zaustavi ljude da postignu bogobojaznost. I znači bogobojaznost se dobiva ili Allah nam daje to. Kad mi izvršimo naša djela, onda bogobojaznost dolazi, taj stepen uz bogobojaznost dolazi od Allaha kao nagrada. I onda Allah da jednostavno toj osobi karakteristike koje treba da ima pobožna osoba. Jer ako osobe odbijaju istinu i znakove Allaha dželešanu i tako, onda te osobe ne mogu se smatrati bogobojaznim. Pobožna osoba ili bogobojazna osoba je uvijek ponizna i puna je znači te poniznosti. Obećani Mesija u vezi svog dolaska kaže da se ikad desilo u svijetu da osoba 24 godine nešto planira i onda preko noći kaže ovo mi je što mi je Allah objavio. A da Allah ne kazni takvu osobu. Da je to slučaj, onda bi ti ljudi jednostavno bili uništeni. A što se tiče mog dolaska i mene, hiljadama znakova je Allah dželešanu znači poslao. Stanje ovog svijeta znači zove i da treba reforme. A hadis kaže da taj imam će biti od vas. Također u suri Nur se spominje riječi osoba među vama. Također način na koji ljudi žive i stanje njihovih srca je vrijeme gdje reformator treba da se pojavi. Rečeno je da Mudžedid će se pojaviti svakog na početku stoljeća. On kaže da pomračenje mjeseca i sunca se desilo, kuge su se pojavile, hadž je bio zaustavljen. Ako ljudi posle svih ovih znakova ne prihvataju mene, onda kako možemo da vjerujemo da su oni bogobojazni? Ovo je odgovor onima koji su znači slali razne te objave protiv obećanog Mesija alejhi selama i njegove istine. A ti ljudi su tvrdili da su pobožni i da su ispravni vjernici. I ovakvi ljudi također učine da i drugi se odmaknu od pravog puta. Mi smo također, obećan Mesija kaže, pozvali sve njih da dođu i da pitaju sva pitanja koja imaju pravo da pitaju pitanja. Zaista ne može biti da časni Kur'an kaže nešto, a ti kao govoriš drugačije. Oni govore da Isa će se spustiti u svom fizičkoj formi s neba. To jedino može biti istina ako je on odletio na nebo prije toga. Kur'an govori o Isaovoj smrti, a oni tvrde da je on kao otišao ili uzdigao se na nebo. Da li je bogobojaznost i pokornost da odbacite učenje koje je u Kur'anu i da slijedite ono što oni govori? Obećani Mesija dok je savjetovao zajednicu u vezi bogobojaznosti kaže, osoba koja je bogobojazna
jednostavno je svjesna Allaha i odmara se pod Allahovim znači hladom. Kako god, morate se uvijek brinuti o tome da vaša bogobojaznost bude znači očišćena od šejtana, jer pripisivanje partnera Allahu vrlo Allah to ne voli. Također savjetujem svoju zajednicu da se oni jednostavno ne budu ponosni samo zato što oni klanjaju svoj namaz i zato što oni poste i klone se ovih opštih grijeha, kao što je na primjer blud, krađa i tako slično. Ove kvalitete imaju i nevjernici i idolopoklonici i slični su vam. Znači, tema bogobojaznosti je drugačija. Znači, pokušajte da uspostavite, postignete bogobojaznost, ali sa pogledom koliko je taj Allah dželešanuhu zaista moćan i naš gospodar. Jer ako naša neka djela su s malim nečim kao nisu skroz čista, onda to se vraća u naš, kao odbacuje se od Allah dželešanuhu, Allah to odbacuje takva djela nama nazad. Mi ne trebamo da radimo neka djela da bi se pokazali drugima. Vrlo je teško biti bogobojazan i ponizan. Naprimjer, ako neko kaže ukrao si mi olovku i neko, znači i vi pokažete svoju kao ljutnju. Zašto bi naprimjer, ako neko vas slaže da ste vi ukrali olovku i vi postanete toliko ljuti? Zašto je to? To nisu karakteristike osobe koja je bogobojazna. Radije ta osoba mora da pokaže sabor i to je jedino radi Allah dželešanuhu da vi sebe sputavate i znači strpljivi ste. Znači osoba mora se zaštititi od ljutnje. Jer to dolazi zato što osoba zaista nije potpunila svoju bogobojaznost i prihvatila svu istinu, ta ljutnja. Dok osoba zaista ne iskusi mnogo smrti, ta osoba ne može postati bogobojazna. To znači smrt u smislu da jednostavno sve neke loša djela koja ste radili, kad ih prestanete raditi, to je znači smrt za takva djela. Također, što se tiče objava ili ovih istinitih snova, nemojte biti opterećeni time samo, znači radite na tome da postignete bogobojaznost i poniznost prema Allahu dželešanuhu. Jedino objave ili ti snovi koje dolaze osobi koja je bogobojazna mogu se zaista uzeti u potpunosti. Ako je neko, znači, nema tu bogobojaznost i dobije neku, znači, objavu ili san u smislu, ali to nije, znači, ne možemo prema tome se okretati odmah ako ta osoba nema bogobojaznost u sebi. Jer šejtan njih može, znači, jednostavno pokvariti u tom smislu. Znači, zatvorite oči, obećan Mesija kaže svemu osim prema bogobojaznosti, jer je to najvažnije i svaki poslanik koji je došao je s tim ciljem da odvede ljude da postanu bogobojazni. I u časnom Kur'anu kaže njegovi su prijatelji jedino oni koji su bogobojazni. I časni Kur'an nas je znači podučio onim zadnjim uputama prema bogobojaznosti. Znači, savršeni poslanik treba da ima savršenu zajednicu. Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pečat poslanika i zbog toga znači sve odlične karakteristike poslanika su bile prisutne u njemu i onda kad su sve te karakteristike ispunile u poslaniku sallallahu alejhi ve sellemu, tako je on postao pečat poslanika. I osoba koja želi od Allah da postigne znači sve blagoslove i to, onda mora da učini svoj život prema tome. Znači da bi položili test prema bogobojaznosti, onda budite spremni da prođete kroz mnoge znači iskušenja i testove. Jer kad osoba krene ovim putem prema takve i bogobojaznosti, šejtan tad napada mnogo tu osobu. Ali do neke mjere i tad šejtan se zaustavi potpuno. I ovo je kada ta osoba doživi tu smrt, znači kao ovo svjetsku u smislu, te osobe tada se odmaraju pod Allahovim hladom i Allahovom zaštitom. I ukratko, moje učenje jeste da osoba treba da se okrene i uloži svoju snagu prema Allahu. Halifetul Mesih kaže, ja sam predstavio razna pisanja obećanog Mesija alejhi selama
u vezi takve bogobojaznosti, da bi mi mogli da u potpunosti shvatimo znači šta znači ta bogobojaznost i koja je svrha bogobojaznosti. I kao što je obećani Mesija alejhi salam rekao da kada uđemo u njegovu zajednicu moramo da razumimo i shvatimo šta je zaista takva bogobojaznost, mi onda trebamo da ispunimo sve da bi postali bogobojazni. U ostatku Ramazana trebamo da pokušamo i damo sve o sebi da shvatimo šta je bogobojaznost i da ispunimo dužnosti prema Allahu i prema Allahovim stvorenjima. Da uzvišeni Allah nam to omogući i podari da možemo da ispunimo. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.